Od 16. do 22. septembra održava se Evropska sedmica mobilnosti u sklopu koje je širom Evrope obilježen dan bez automobila. Prijedlog za smanjenje gradskih gužvi i zagađenosti zraka jeste potpuno zatvaranje određenih ulica za saobraćaj i kratkotrajne obustave u najfrekventnijim gradskim zonama. Evropska sedmica mobilnosti predstavlja savršenu priliku za pojašnjavanje problema sa kojima se veliki gradovi suočavaju radi poticanja promjene ponašanja i napredovanja prema održivoj saobraćajnoj strategiji. Osnovna namjera pokretača akcije Dana bez automobila bila je skrenuti pažnju građana na problem prijevoza automobilima, povećati osjetljivost javnosti na problem onečišćenja zraka u velikim gradovima, te ponuditi zamjenski i masivni gradski prijevoz. Ujedno, pokazati svoj grad u drugačijem svjetlu kada je zrak bio čišći, kada su saobraćajnice bile manje zakrčene i kada je život u gradovima bio bolji i podnošljiviji nego danas. Procenat zagađivanja zraka u velikim gradovima od motornih vozila postaje sve veći. Zbog toga se u svijetu, a u posljednje vrijeme i kod nas, posvećuje posebna pažnja smanjenju zagađenja zraka utjecajem na sam izvor, to jest vozilo i režim saobraćaja. Dobar kvalitet zraka je preduslov za zdravlje i dobrobit ljudi i ekosistema. Zagađeni zrak utiče na različite načine na zdravlje ljudi, ekosisteme i materijale. Glavni izvori zagađenja u urbanim sredinama su zagrijavanje stanova, industrijske aktivnosti i saobraćaj. Obzirom na utjecaj na okolinu i zdravlje, produkti sagorijevanja motora sa unutrašnjim sagorijevanjem sadrži široku lepezu manje ili više otrovnih gasova. Saobraćaj, a posebno cestovni, čini 40% od ukupnog zagađenja zraka. Jedan od najzastupljenijih izduvnih gasova jeste gas ugljen dioksid, koji nije otrovan za ljude, ali izaziva efekat staklene bašte. Evropska inicijativa Dana bez automobila pokrenuta je 2000. godine kao prilika data gradovima da pokažu koliko brinu o zaštiti okoliša. Statistički podaci kada je u pitanju saobraćajna kultura pa i crna hronika su poražavajući u Federaciji Bosne i Hercegovine i želja pokretača akcije Dan bez automobila je promijeniti svijest i ukazati na nove trendove razvoja urbanih sredina.